20. augusta 2023. godine. Tog dana će druga generacija pametnih tahografa postati obavezna za sva nova registrovana vozila. Dobrodošli nazad u novi video. Evo sad je, ljudi moji, 9 sati 18 minuta. Odlučio sam da vam se javim, uzeo sam od žene telefon, vidite kako bi mogao da vam pročitam. Da vam pročitam nova pravila o radnom vremenu vozača kamiona, stupa na snagu za samo 3 sedmice. Evo vidite, ne znam da li vidite, evo vidi se, eto. I sad ću ja vama to malo da pročitam i malo da prokomentaršemo, pa da sutra objavim ovaj video i eto, lagano. Znači, naslov je taj, a mi idemo dalje. Znači, ne zaboravite, ekipa, prije samog gledanja videa, opalite like, pretplatite se na kanal, ako to već niste odradili, i ne zaboravite, naravno, da komentaršite video, a mi idemo u video. Kaže ovdje, paket mobilnosti nije samo prihvaćen prijedlog, nego su određeni i datumi. I sad nećemo ovo čitati, nego idemo odmah na datum. Znači, 20. augusta 2020. godine, znači to je za neki 13, 14, 15 dana, u stvari koji je danas datum, ne znam, nije, ma eto oko 15 dana, hajde rećemo danas je 4. sutra je 5. 15 dana, znači od 20. augusta 2020. godine, od tog dana vozač će moći preuzeti 2 skraćena sedmična odmora za redom. Šta znači 2 skraćena sedmična odmora? To znači 2 puta će moći koristiti po 24 sata pauze. Znači prva sedmica radna 24 sata, druga sedmica radna 24 sata i treća sedmica će tek biti 45 sati. Sad je trenutno prva radna sedmica 24 sata, druga radna sedmica 45 sati. Znači od 20. augusta, ljudi moji, mijenja se stanje, znači moćemo koristiti 2 skraćena sedmična odmora po 24 sata. Tek treću sedmicu ćemo praviti pauzu od 45 sati, ali to ćemo vidjeti da li će biti još, da li će to biti dobro, mada ovdje piše da će, da je to usvojeno i da su joj već datumi određeni, pa ćemo vidjeti šta kažu 20. augusta, da li će to biti ili neće biti. U isto vrijeme na snagu stupa zabrana uzmanja punih sedmičnih ostataka u kabini. Pretpostavka je da će vozač otići kući ili drugom mjestu stalnog boravka najmanje jednom mjesečno. Što znači, ako radite u Evropi, da ćete moći samo mjesec dana ostati, ne puni mjesec dana, nego moćete ostati gore i morate napustiti zemlju i vratiti se u matičnu zemlju. Znači, ako ste iz Hrvatske, ako se vozate po Evropi, nećete moći više biti 2, 3, 4, 5, 6 mjeseci, ko što ima ljudi, rade po Evropi, mislim, to ne rade Hrvati, ne rade ni Slovenci, ali rade Rumuni, rade Mađari, rade Poljaci i Bjelorusi, Rusi, to su svakako ljudi opičeni. 6 mjeseci biti u kabini, ljudi moji, pa to je za ne povjerovati, ali svega ima, znači mjesec dana i matična zemlja 45 sati i opet, hajmo gore. Kaže ovdje, od 1. februara 2022. godine, od tog dana vozač će morati unositi podatke o prelasku granice u tahograf vozila. To će učiniti na prvom mogućem mjestu radi legalnog prelaska. Znači, od 1. februara 2022. godine, ljudi moji, morat ćete, čim uđete, na primjer, iz Hrvatske u Sloveniju, stati, prebaciti gore da ste ušli u Sloveniju i nastaviti dalje kretanje. Čim uđete u Austriju, morate stati, prebaciti
tahograf da ste ušli, ne tahograf, nego, pa ja na tahograf morate prebaciti zemlju da ste ušli u Austriju, iz Austrije u Njemačku, iz Austrije u Italiju, nebitno gdje idete, što idete, uglavnom morate stati i unositi, znači to se desilo od 1. februara 2022. godine. E, kaže ovako, 20. februara, znači isti, a ne, ovo je 1. februar, a sad je 20. februar 2022. godine, od tog dana važit će naredba da se kamion vrati najmanje jednom u 8 sedmica u zemlju registracije. Sad se mijenja. Prije gore je bilo da jedno mjesečno mora, sad su produžili na 2 mjeseca. Znači, moće se biti od 20. februara 2022. godine, a gore je 20. godina. Mene se čini, znači, samo za 2 godine su promijenit će se to, znači, vozač će moći 2 mjeseca da bude u jednoj zemlji, nije u jednoj, nego može gore vrti po Evropi, onda nakon 2 mjeseca se mora vratiti u svoju zemlju. To je nakon 8 sedmica. U isto vrijeme uvešće se novi zahtjev u vezi s organizacijom prometnih baza radi ograničavanja postojanja pseudogranda. Biće potrebno imati između ostalog zgrade u kojima će se čuvati dokumenti. Šta mu znači ovo, šta ne znači, ja to ne znam, ali nema veze. Kaže, istog dana moraju se pojaviti i nova pravila obavljanja kabotaže. Aha. Nakon korištenja ovog ograničenja u određenoj zemlji, kamion će biti zabranjena kabotaža tokom 4 dana. Istog dana moraju se pojaviti nova pravila obavljanja kabotaže. Kabotaža je utovar. Utovar unutar jedne države ili utovar, nebitno, u jednoj državi za drugu državu, to je, tako se zove kabotaža, ko ne zna. Sad ja ne znam što će da kaže, vjerovatno ako nešto zabrljate, bit će vam zabranjena kabotaža 4 dana, znači nećete smjeti tovariti. Ne znam ja ovo tačno, ali nema veze. Kaže, 20. maja 2022. godine, od tog datuma za laki prijevoz bit će predložene dozvole za prijevoz za 2,5 tone GVM vozila. GMV vozila bit će potrebna licenca. Ovo je nešto oko motora, nekakvi, nemam pojma, nija GVM vozila, znam da je ovo nešto. Ko će znati, ali nema veze, kucajte na internetu, pa našto ako vas interesuje GVM. Kucajte šta je GVM i vide izbačeno šta je. Nemam ja vremena sad tražiti, a bit će i klip da ne bude dug, uglavnom treba će nekakva licenca, vidite. 20. augusta 2023. godine. Tog dana će druga generacija pametnih tahografa postati obavezna za sva nova registrovana vozila. Ti će uređaj automatski registrirati trenutak prelaska granice zahvaljujući podacima iz satelita. A, iz satelitskog sistema, izvinjavam se. Znači, super, evo. Samo, znači, 3 godine dobit ćemo nove tahografe, pametne tahografe koji će sami bilježiti prelazak između granica. Nećemo morati stajati, ko što je gore, što smo gore na početku pričali, nećemo morati stajati, znači samo gas, on automatski bilježi da ste ušli u zemlju u kojoj se krećete. 31. decembra 2024. godine zatvori, slaban baterija. Novi tahograf dolazit će i na starije kamione koji obavljaju međunarodni prijevoz i do sada nemaju nijednu pametnu generaciju. Znači na svi vozila, svako vozilo, nebitno je li novo ili staro, koje vrši prijevoz, koje radi prijevoz međunarodnog saobraćaja, mora imati ugrađen ovaj tahograf. Znači, moraju se mijenjati tahografi kad dođe toga. Kaže, istovremeno će se opseg provjere tahografa proširiti na 56 dana. Ljudi moji, policija gleda 28 dana, a sad će biti 56 dana. Kad napravite grešku pa jedva čekate da prođe 28 dana,
da vam ne gledaju. Gledajte sad, 56 dana. Au, pela. 20. augusta 2025. godine, ako je doživimo, novi tahograf dolazit će i na starije kamione koji obavljaju međunarodni prijevoz i prethodno imaju instaliran tahograf prve generacije. To je ovo sad što sam rekao. 1. jula 2026. godine tahograf će postati obavezni za automobile čija je ukupna težina 2,5 tone u međunarodnom prijevozu. I ovdje će to biti pametni tahografi druge generacije. Znači, ljudi moji, kombi će morati imati tahograf, neće više biti vožnji, vozi dan, noć, nego bratske moj, vozi 9-10 sati i stane. I da vidimo sad ko će od ovih gazdi kupovati kombije i ko će gasat. I ko će vozaču reći samo gaz, samo gaz. Nema gasa, brate, moj šipak. Samo valja dočekat ove godine, ljudi moji. Ali nema vezi. Nadam se onaj da smo nešto pofatali. Stavit ću dole u opisu ili ovaj link da možete i vi pročitati sami. Ovaj link mi inače poslao Aleksandar Aleksić. Ovom prilikom ga pozdravljam. Hvala druže za link. I evo, obradili smo link, malo vidjeli. Ima i dobri stvari, ima i loši, ali šta je tu je, ljudi moji, valja nam raditi, valja nam crnčiti, valja voziti regulu, najbitnije regulu voziti i ništa se ne skirajte. Znači, danas je izašao video, ovaj ću video sutra izbacit, ću pripremiti sutra da ide video u proizvodnju. Vi naravno ne zaboravite da komentarišete, da se pretplatite na kanal, ako to već niste radili, da opalite taj like. Ništa ljudi moji, eto, toliko od mene, hvala vam na gledanju, hvala vam što me podržavate i što ste uz mene. Mi se vidimo u drugom videu, da ne dužimo video i nadam se da ste uživali. Do drugog videa, ćao!